Ovo je deveti po redu karate kup Bushidoa. Prethodnih godina, zbog situacije u državi, zbog finansijskih nemogućnosti, nismo pravili turnir, pa smo ove godine, posle ove pandemije koronavirusa, organizovali turnir Bushido Open 2021. Inter Karate Cup, gde su učestvovali negde oko 250 takmičara iz Republike Srpske, jedan deo iz Hrvatske i iz Srbije. Imamo tu klubove iz Šamca, iz Dervente, iz Teslića, iz Osijeka, iz Šida, Modriče. Ovo je treći kvalifikacioni turnir koji predstavlja nama pripremu za predstojeće evropsko prvenstvo koje se održava u Aradu, Rumuniji, 18. jula. Očekujemo da ćemo još podići formu. Takmičari su nastavili neki kontinuitet koji smo imali do sada. Malo nam se ova pandemija pomerila zato što smo neke treninge imali, neke nismo, kao i svi ostali, ali očekujemo da će u narednom periodu da se pripremimo još bolje. Ja sam Sreten Jevtić, trener karate kluba Bushido Badovinci, inače organizator ovog današnjeg Bushido Open turnira u Bogatiću. Ja sam po vokaciji profesor dr. Esa Čović, dolazim iz onog najudaljenijeg dijela Bosne i Hercegovine, znači zapadne Bosne i Hercegovine. Inače sam internacionalni karat sudija, nosio sam najvećeg priznanja 10. dan majstorsko zvanje. Rekao sam da sam internacionalni karat sudija A kategorije. U nekoliko federacija sam priznat kao sudija, kao trener i kao instruktor. Danas sam ovdje došao jednostavno zbog naših prijatelja, karatista, karateka, da uveličavam ovaj dan i naravno na poziv gospodina i mog velikog prijatelja Sretena Jevtića, koji je evo priuštio i meni zadovoljstvo da se pojavim danas na ovom veoma važnom takmičenju, takmičenje koje po meni zbližava ljude, bez obzira otkuda dolazi ili kako se zvali, kako ime na kraju krajeva ime. Tu smo danas se okupili da jednostavno obilježimo nekakav put budućnosti posle ove nesretne, ajmo reći, pošasti korone. I nadam se da je danas ovo veoma važno. Važno je za mladost na kraju krajeva. Nadam se da je takmičenje danas proteklo, što bi se reklo, fair play. Pobjeđivali su naravno i pojedinačno i grupno osobe koje su to zaslužile. Nepristrasno se vodio čitav, da kažem, takmičarski proces i sve je proteklo u takmičarskom duhu. Naravno, još jednom bih pozdravio sve koji su bili prisutni i pogotovo još jednom bih se zahvalio našem prijatelju Sretenu Jevtiću, pomoćniku načelnika i načelniku, odnosno svima onima koji su pomogli na neki način da damo svoj veliki doprinos. Ovo je velika stvar, još jednom ponavljam, za mladost koja treba da se razvija, da stasa u duhu sportiste, ne u duhu, ajmo reći, uličara ili, ne daj Bože, ljudi koji su se dali nekoj drugoj pošasti. Sport veže ljude, zdrav duh je i naravno samim tim iznikao iz sporta. Yeah, man.
ovde je zadovoljstvo bilo ugostiti ove ljude, ove divne takmičare, ovu divnu decu. Ja lično smatram da je ovo jedan veliki kulturološki događaj za našu opštinu. To je i sam potpredsednik opštine izjavio da je ovo veoma bitan događaj za našu opštinu u ovim momentima kad je situacija sa pandemijom ovakva kakva jeste.